Neka se ispune sve želje koje su mnogi zamislili u ponoć. Pogleda okrenuto ka nebu, vjerujući da se Bog javlja i nebo otvara u tom trenutku. Narodni običaj kaže tako, a kanonsko pravilo povodom bogojavljanja da dan i ljude pozdravimo sa Bog se javi. I običaj koji liči na igru i pozdrav koji potvrđuje vjeru, čuju nešto iskreno, dobro, djetinje u nama. Dragocjeni su to darovi, pa ih valja čuvati. Svima dobro i srećno jutro i dan. Sačuvajmo te iskrice zbog kojih srce zakuca snažnije. Oči zablistaju, a dušu ispune sjećanja na one koji su nas učinili najljepšim. Uvažavanju, ljubavi, poštovanju, u ljudima i među ljudima. Dobro jutro, Herceg Novi. Dobrodošli u Novsko jutro. Kada ste uz more, teško je razviti naviku da temperatura može biti ispod nule, ali što bi naši stari rekli, vakat mu je. Bila je i tokom prethodne noći, pa i ovog jutra bojažljivo se penje na koji stepen iznad. Biće sunčano, najavljuju meteorolozi, makar do popodnevnih sati, a onda nas očekuje na oblačenje. Oni koji budu danas plivali na škveru za Bogojavljanski krst, očekuje ih temperatura mora od 12 stepeni. U Novskom jutru mi ćemo sabrati priče koje su obilježile jučerašnji dan, a potom ćemo govoriti o onome što čini našu stvarnost od marta prošle godine, o epidemiološkoj situaciji u našem gradu. Naša gošća je epidemiolog u Herceg-Novskom domu zdravlja, doktorka Stefa Glušac. Buđenje uz Novsko jutro ili zalet u novi dan biće ljepše uz malo muzike, zato za početak biramo Vedre note. Nastavak školske godine zvanično je otpočeo. Nakon prve sedmice koja je online, škole biraju jedan od dva modela po kome će đaci pohađati časove, a u skladu sa preporukom Ministarstva prosvete, nauke, kulture i sporta. Učenici bi vrlo rado da se vrate u školske klupe, nastavnici u učionice, no da li će to biti moguće u svim školama? Prvo zvono u ovom polugodištu označilo je početak nastave ove školske godine. A kako će se odvijati u najbrojniji osnovnoj školi u Novskoj opštini, koja broji nešto više od 1300 učenika, vidjet će se nakon prve sedmice koja mora biti online. Ono što je problem kada je naša škola u pitanju jeste prostorni problem, tako da i jedan i drugi model su na neki način izazovni. Naša ideja je da predstavimo te modele prvo nastavničkom vijeću, zatim savjetu roditelja i da donesemo konačnu odluku po kojem ćemo modelu funkcionisati. Nastavničko vijeće već danas ćemo držati, a savjet roditelja ćemo sutra držati. Tako da već u srijedu ćemo donijeti konačnu odluku po kojem ćemo modelu funkcionisati u drugom polugodištu. U osnovnoj školi Orijentski bataljon u Bijeloj sva djeca pohađaju nastavu u školi. Problemi u toku organizacije su se sveli samo na pojedinačan slučaj nastavnika koji su imali previše obaveza. U prošlom polugodištu je jedna nastavnica bila opterećenija, jer jedna nastavnica imala samo online nastavu, a druga imala i kombinaciju u šestom razredu. Vi sami znate da šesti razredi su u prošlom polugodištu bili u neposrednoj nastavi, tako da je ta nastavnica, jedna od nastavnica, bila opterećenija od druge. Željeli bismo sada da prosto pronađemo model, odnosno modus, da jedna i druga nastavnica budu identično opterećene. Novina je da će neki od razreda u ovom polugodištu zbog male brojnosti imati mogućnost da bez dijeljenja prate nastavu. Da imamo neka odjeljenja koje nemaju, recimo, 17, odnosno više od 17 učenika i ne moraju da se dijele u dvije grupe. Dakle, ta druga smjena počinje u 13.10 i traje do 15.30. To je treće 1, treće 2, treće 3, drugo 2, četvrto 2 i peto 1. Prema ranijim informacijama u osnovnoj školi Ilija Kišić u Zelenici sva djeca će pohađati nastavu u školi, dok u školi Milan Vuković planiraju drugi model po kojem će učenici drugog i trećeg ciklusa naizmjenično ići na nastavu, ali još uvijek čekaju preciznija uputstva iz nadležnog ministarstva. Zvaničnu potvrdu kako će nastava biti organizovana u srednjoj mješovitoj školi Ivan Goran Kovačić još nismo dobili.
oglasio se juče i sindikat prosvete. Saopštili su da nastavnici nisu u obavezi da rade prekovremeno ako im do petka ne bude ponuđen aneks ugovora. Objašnjavaju da su donošenju ovakvog zaključka, o kojem će konačnu odluku donijeti glavni odbor sindikata prosvete u petak 22. januara, prethodili neuspješni pregovori sa premijerom i članovima vlade. Mi se nadamo da će svi uspjeti da nađu najbolje rješenje i za učenike i za nastavnike, a i za roditelje. U Novskom jutru okrećemo se drugim temama. Viši sud u Podgorici kao drugostepeni organ odbio je žalbu firme Pomorski saobraćaj i poništio odluku o prestanku radnog odnosa zaposlenih. Ovim je potvrđena prošlogodišnja odluka Herceg-novskog suda kojem je tom preduzeću naloženo da vrati radnike na posao. Presudom Višeg suda u Podgorici Pomorski saobraćaj je obavezan da u roku do 8 dana od dana pravosnažne presude vrati tužioce na posao. Herceg-novski trajekt prevoznik dužan je i da plati troškove sudskog postupka tužiocima. Riječ je o potvrđenoj prošlogodišnjoj odluci suda u Herceg-novom. Umjesto povratka na posao, tada su iz preduzeća Pomorski saobraćaj ovim radnicima ponudili kazneno mjesto da broje automobile koji idu zalivom, a ne svraćaju na trajekt. U ovom slučaju su ti ljudima koji su sad ponovno vraćeni na posao, ponuđeno je to kažnjeničko mjesto i sud je opet utvrdio da je se radio o nezakonitom otkazu i ponovno ih je vratio na rad. Pa ja očekujem da će menadžment pomorskog saobraćaja nastaviti sa kršenjem prava iz rada i masovnim kršenjem prava. Skoro cijela sindikalna organizacija je dobila otkaz. Ljudi su u strahu da se ne sazna koji sindikatu, ko nije još. To je apsurdna situacija i antisindikalna diskriminacija. I predstavnici sindikata dijele ovo mišljenje i nisu optimisti, jer vlasnik preduzeća, kaže predsjednik sindikata, nije ispoštovao ni prethodnu sudsku odluku. I ovo je drugi put da tu trojicu radnika sud vraća na posao, a on im daje otkaze. Sad ćemo vidjeti hoće li dati opet otkaz, hoće li, ali ja to pretpostavljam da će to ići kao i do sadašnjem šablonu. Kontakt mi je takav da je on zabranio svim mogućim radnicima koji rade da se meni javljaju. Znači, bukvalno sad ja kad prođem na trajekt, radnici okreću glavu na drugu stranu, jer je čak dvojica radnika su dobili otkaz jer su mi se usudili, da tako kažem, da mi se jave. Osim sudske odluke, prema riječima advokata Pejovića, finansijski vještak iz Podgorice, nedavno je utvrdio da postoji osnova za tužbu od strane 14 radnika. Oni će pred sudom tražiti isplatu, razlike zarade, prekovremenih sati, topli obrok, regres i obračun minulog rada. Praksa je, tvrdi Pejović, da sudska odluka mora biti u korist ovih radnika. Ukoliko građanin nije u mogućnosti da plati novčanu kaznu za određeni prekršaj, pod određenim uslovima moguće je novčanu kaznu preinačiti u zatvorsku, obrazložio je komandir Centra bezbjednosti Herceg-Novi Dejan Ostojić. Kada se steknu uslovi da se određena novčana kazna koju je sud za prekršaj izrekao stranci, moguće je kaznu zamijeniti zatvorskom, te se u tom slučaju dan zatvora tretira kao 25 eura iznosa novčane kazne. Nadležnost suda za prekršaje. Oni, shodno protoku vremena, zakonskim i njihovim regulativama, oni određuju kad je to vrijeme, kad oni preinačuju tu novčanu kaznu u zatvorsku kaznu i onda kad se preinači u zatvorsku kaznu, ona je konačna i ona stupa u skladu sa zakonskim regulativama na pravosnažnost. Građani kojima je novčana kazna preinačena u zatvorsku, tu kaznu ne služe sa izvršiocima teških krivičnih dijela, već u posebnom dijelu uprave za izvršenje krivičnih sankcija. Građani može sam da se javi u upravu za izvršenje krivičnih sankcija, to je u SPUŽ, nekada se zvao ZIX, sad je to u X. I tamo znači, imamo znači, zatvor, uprava za izvršenje krivičnih sankcija, gdje imate sektor, on je podijeljen sektore, sektor za kratke kazne, i imate za duže kazne. Znači do 6 mjeseci je odvojen od kazni zatvora koje su iznad 6 mjeseci. Kod određenih krivičnih djela izriče se isključivo zatvorska kazna koju je nemoguće preinačiti u novčanu. Široka je ta kaznena politika. Može da da isključivu kaznu zatvora. Naprimjer, evo vezat ću se za saobraćaj. Zakon o bezbednosti saobraćaja je jasan. Lice koje je zatečeno da upravlja putničkim motornim vozilom
u koncentraciji alkohola preko 2 u krvi, alkohola krvi u organizmu, isključivo je definisana kazna zatvora. E sad, i tu imate, na primjer, kaznenu politiku gdje može zbog nekog socijalnog momenta, zbog neke porodične situacije, da mu propiše novčanu kaznu. Ali je zakon vrlo jasan tu. Znači, isključivo kazna zatvora. I tu ne može da se to promijeni i da bude drugačije. Za prekršaje poput saobraćajnih, narušavanja javnog reda i mira, fizičkog napada, široka je kaznena politika, te sud za prekršaje može počinioca kazniti i novčano i zatvorskom kaznom u zavisnosti od težine prekršaja. Herceg Novi je uvijek bio i ostao grad otvorenog srca u koji su dolazili, vraćali mu se, u njemu stvarali, inspirisani njegovim ljepotama i u svakom pogledu uživali. Kakva nas turistička sezona očekuje, teško je prognozirati, ali je opravdano nadati se da će sve biti bolje nego prošle godine. U prilog tome i priča da je Crna Gora proglašena za poželjnu destinaciju. Popularni britanski magazin za putovanja Culture Trip svrstao je Crnu Goru na listu najboljih održivih destinacija u 2021. godini, pa se Crna Gora našla u društvu svjetskih egzotičnih destinacija kao što su Maldivi, Japan i Tajland. Kampanja pod nazivom U društvu prirode vratila je Crnu Goru na putnički radar, podstiče na odmor od napornog virtualnog svijeta na koji smo bili osuđeni tokom 2020. Podstiče da doživimo nevjerovatno, a i dalje neotkrivene prirodne ljepote Crne Gore. Bez obzira gdje putujete 2021. bjegstvo van Wi-Fi mreže, odmor u prirodi i domaća hrana bit će pun pogodak. Za sve one koji su se već odlučili za Crnu Goru kao destinaciju koju planiraju posjetiti u 2021. godini, autori liste objavili su i vodič sa najvažnijim informacijama koje je potrebno da znate o Crnoj Gori. Direktorat za ribarstvo, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisao je javni oglas za izdavanje dozvola za obavljanje privrednog ribolova u moru. Kako je saopšteno iz ovog vladinog resora, predmet oglasa je izdavanje dozvola za obavljanje privrednog ribolova u ribolovnom moru Crne Gore uz upotrebu ribolovnog plovnog objekta i upisu u registar ribara i registar ribolovnih plovnih objekata. Privredni ribolov može se obavljati isključivo uz upotrebu registrovanog ribolovnog plovnog objekta za koji je izdata saglasnost na tehničko-tehnološke karakteristike ribolovnih alata i čija dužina ne prelazi 34 metra preko svega. Pričom u nastavku pravimo uvertiru za razgovor koji nas kasnije očekuje sa epidemiologom doktorkom Stefom Glušac. Ministarstvo zdravlja saopštilo je da će prve doze vakcina uskoro biti nabavljene i da je cilj da vakcine protiv koronavirusa budu dostupne svim građanima. Istraživali smo kakav stav o vakcinaciji imaju naši sugrađani. U Crnoj Gori proces imunizacije najavljen je za kraj ovog ili početak narednog mjeseca. S obzirom da je vakcinacija dobrovoljna, pitali smo Novljane da li će se odlučiti za ovaj vid zaštite od COVID-19. A vjerovatno ako bi produžio život, vakcinisao bi se. A ako ne, ne bi sigurno. Čisto sumnjam. Ako moram. Ne mislim za sad već. Dok se prvo ispita na ljudima, pa onda. Hoću najvjerojatnije. Samo zavisi koja vakcina bude. Pa kad bi mogao da biraš, koju bi izabrao? Američku, Moderna. Razmislit ću. Dok građani Crne Gore čekaju prve doze vakcine protiv koronavirusa, zemlje regiona Evrope počele su sa imunizacijom stanovništva vakcinama koje su odobrene od Svjetske zdravstvene organizacije i za čiju bezbjednost garantuju. Prema našim raspoloživim podacima, od ukupnih 23,5 miliona doza vakcina koje su administrirane širom svijeta, 95% tih vakcina je zapravo došlo, da kažem, u ruke 10 zemalja na globalnom nivou i to su uglavnom zemlje sa visokim nivom razvoja.
Što se tiče regiona Evrope, vakcinacija je započela i vidimo da je to sa različitim nekim stepenom implementacije i dinamike u 31 zemlju regiona Evrope. Posljednje istraživanje koje je sproveo Ipsos uz podršku Britanske ambasade i UNICEF-a na nacionalno reprezentativnom uzorku pokazalo je da bi se svaki drugi građanin Crne Gore vakcinisao protiv koronavirusa. U Novskom jutru vrijeme da posjetimo naše drage kolege u radijskom studiju i čujemo sve najnovije informacije koje se tiču servisa, podatke o vremenu i sl. Vidjet ćemo sve što su nam pripremili za ovo jutro, a u radijskom studiju su kolege Nebojša Gajić i Ivana Vlaović. Nadam se da ste sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro, Željka. Tu smo, naravno. Pozdrav svim našim gledalcima i pozdrav svim našim slušalcima. Dobro jutro i u moje ime. Naravno, pripremili smo blok servisnih informacija. Standardno počet ćemo o vremenu. Trenutna temperatura u Herceg-Novom je 1 stepen, relativna vlažnost 64%, vazdušni pritisak 1021 milibar, duva zapadni vjetar brzinom od 1 metra u sekundi, a nebo je vedro. Meteorolozi do kraja dana kažu pretežno sunčano. Krajem dana i tokom noći postepeno povećanje oblačnosti. Ujutru u kontinentalnim predjelima umjeren do jak mraz, a na sjeveru niska oblačnost ili magla. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera u drugom dijelu dana južnih smjerova. Najviša dnevna temperatura od minus 4 do 10 stepeni. Iz CEDIS-a za danas nisu najavili isključenje na području opštine Herceg-Novi. Kada je reč o autobuskom prevozu iz regiona, on se odvija po redu vožnje u Herceg-Novi. Jutro se stigao Transjug iz Beograda u 6 sati i 40 minuta, a oko 10, kako su nam kazali, očekuju na autobuskoj stanici očekuju dolazak Blue Line i Subotice. Redom vožnje predviđeni su polasci ka Beogradu Ozlema koji je krenuo u 7 i Transjuga koji polazi u 15. Ka Novom Sadu vozi Blue Line, a polazak je u 19 sati. Sa Tivatskog aerodroma za Beograd danas nema planiranih letova. Sa Podgoričkog za Beograd planiran je jedan let u 15 sati i 15 minuta. Pored toga planirani su letovi za Istanbul u 9:05 i Kijev u 15:40. Brzi voz na relaciji Bar Beograd saobraća svake večeri. Polazak je u 19, dok je povratak iz glavnog grada Srbije u 21:10. I za kraj ovog javljanja iz radijskog studija, izveštaj Automoto Saveza Crne Gore, učesnike u saobraćaju ovoga jutra očekuju pretežno suvi kolovozi u južnim predjelima. Na sjeveru ima ugaženog snijega na kolovozu, a izražena je i poledica. Iz Automoto Saveza upozoravaju na povećanu opasnost od odrona na putevima koji vode pored rijeka i Kosina. Vozačima se savjetuje oprezna vožnja prilagođena uslovima i stanju na putu. Na putnom pravcu Šavnik Žabljak kamionima sa prikolicom i šleperima zabranjeno je kretanje zbog snijega. A ulazak i izlazak putnika iz Crne Gore obavlja se preko graničnih prelaza neprekidno tokom 24 sata svakodnevno, osim preko graničnih prelaza Vuča na putnom pravcu Rožaje Tutin i graničnog prelaza Metaljka na putnom pravcu Pljeda Čajniče koji se odvija u intervalu od 7 do 19 sati. Poštovani gledalci, poštovani slušalci, toliko u ovom javljanju iz našeg radijskog studija. Slijedi blok reklama pa se vraćamo kod Željke Slikom. O koronavirusu i epidemiološkoj situaciji govorimo još od marta prošle godine i tada nas ova priča stalno prati. No, ovog jutra pričat ćemo kakva je trenutna situacija u našem gradu i koje su to sve novosti koje znamo i koje su nam sada poznatije što se tiče koronavirusa. Naša gošća je epidemiolog u Herceg-Novskom domu zdravlja, doktorka Stefa Glušac. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Pa evo iz prve ruke da saznamo kakva je epidemiološka situacija u našem gradu. Pa epidemiološka situacija je, mogu reći, stabilna, ali sa trendom rasta broja oboljelih u posljednjih 14 dana. Znači imamo blagi porast, što se naravno odmah odražava i na povećanje broja testiranja i veće gužve u COVID ambulanti i naravno i na sve druge usluge koje pruža Dom zdravlja Herceg-Novi, laboratorijske, snimanja pluća i usluge patronažne službe i
tako dalje. Dakle, stabilna, ali i dalje raste broj oboljelih. Mi pratimo svakodnevno izvještaje iz Instituta za javno zdravlje koji nam stižu. I bio je tu negdje i registrovan neki blaži pad kada smo se svi prije par dana radovali, a onda opet porast. Jeste, porast je u posljednjih 14 dana. Blagi porast, da kažem, pratimo. Obrađujemo znači sve pozitivne rezultate koje ne samo dobijemo u domu zdravlja, nego koje nam dostavljaju i privatne laboratorije koje rade i brza i PCR testiranja u Herceg Novom i iz drugih laboratorija koje se bave PCR testiranjem. Tako da to nam pokazuje i kumulativna incidencija koja je možda i najadekvatnija mjera epidemiološkog rizika oboljevanja koju objavljuje Institut za javno zdravlje, tako da smo sada trenutno u kategoriji dva gradova u Crnoj Gori. Dakle, još uvijek nismo se vratili u onu zelenu grupu. Ne, nismo se vratili još u kojoj smo bili prošle jeseni. Znači, najveći porast smo imali u novembru i maksimalni broj oboljelih smo imali krajem novembra. Znači, te brojke su išle i do skoro 500 oboljelih u jednom momentu, aktivno oboljelih u jednom momentu. Koliko je sada aktivno oboljelih? Pa aktivno oboljelih je oko 200. Malo nam se podaci ne slažu u mojoj bazi sa podacima Instituta za javno zdravlje, što nije samo karakteristično za Herceg Novi, nego i za druge gradove. Tu ima više razloga u tom neslaganju, ali uglavnom obrađujemo sve znači, koje nam dostave i privatne laboratorije koje nam dostave i obavještavamo zdravstveno-sanitarnu inspekciju i prijavljujemo kako bi ljudi dobili rješenja i izolovali se na 14 dana. Dakle, još uvijek je isti princip, 14 dana samoizolacija. Još uvijek je isti protokol. Jeste, isti je protokol, samo što nema kontrolisanje, odnosno ne radi se ponovno testiranje kao kontrola, osim za izvjesne kategorije stanovnika, odnosno zaposlenih koji rade u ustanovama za socijalni, za smještaj lica, kao što je dječji dom, starački dom, zatim izvjesna lica iz zdravstvenih razloga koje ponovo kontrolišemo, kao što su lica koja su na hemodijalizi i slično. Tako da masovno ponovno kontrolisanje i testiranja nemamo. Malo čas ste i pomenuli u ovom prvom uvodnom dijelu. Dakle, povećan je broj testiranja građana i veće su gužve u COVID ambulantama. Koliko se dnevno testira građana u Herceg Novom? Pa sve zavisi. Sve od dana do dana. Uglavnom, testiranje brzim antigenskim testovima sprovodi se u COVID ambulanti svakodnevno. Uglavnom imamo uredno snadbijevanje brzim testovima. Ukoliko ponestane, to bude obično dan, dva, tri, dok ne dobijemo novu količinu od Montefarma. Tako da onda odmah, ukoliko ponestane, odmah izabrani doktori pišu upute za PCR testiranje koje mi također skoro svakodnevno obavljamo. Znači, uzimamo uzorke pacijenata, brisa grla i nosa i šaljemo u Institut za javno zdravlje. Tako da testiranje zavisi od 20 do 30, 40 dnevno. Sve zavisi od dana do dana. Veće su gužve u COVID ambulanti u prijepodnevnim satima nego u poslepodnevnim, ali uglavnom to se tako kreće. COVID ambulante inače rade svakodnevno, je li tako, i vikendom? Jeste, i vikendom svakodnevno rade. Imamo ta COVID ambulanta za odrasle, ona nam je onaj više opterećena nego COVID ambulanta za djecu, odnosno ona izolaciona jedinica za djecu. Tako da rade svakodnevno od 8 do 13 časova prije podne i od 15 do 17 časova ili 18, sve zavisi kolike su potrebe posle podne. Tako da ima ta pauza od 13 do 15 časova da bi se izvršila dezinfekcija COVID ambulante i druga ekipa došla da radi u nju. Imamo li možda broj oboljele djece? Nemam precizan broj broja oboljele djece, ali taj broj nije značajan.
pogotovo što dosta kod djece ide i asimptomatska slika, odnosno blagi su simptomi i obično nam djeca obolijevaju uz roditelje, znači obično kad oboli jedan ili dva člana porodice, djeca su također u izolaciji i onda uz njih obole i djeca. Tako da kad se to dešava nema ni potrebe da testiramo ponovo tu djecu i da dokazujemo COVID infekciju kod njih, ukoliko je već dokazana kod nekog od članova porodice. Onda su nam to, znači, vjerovatni slučajevi COVID infekcije. Recite mi, ko ima pravo da se testira PCR-om? Ovako, po protokolu i uputima koje dobijamo od Instituta za javno zdravlje, na PCR testiranje obavljamo kod lica koja idu na bolničko liječenje ili idu na neke dijagnostičke procedure. Znači, bolnice nam to zahtijevaju i da test ne bude stariji od 48 sati. Zatim trudnice i prošle sedmice smo imali zahtjeve, veliki broj zahtjeva studenata koji su išli na studije, se vraćali posle praznika u Srbiju, tako da smo stvarno prošle sedmice, sve dok nije Srbija ukinula za ulazak PCR test, imali smo jako velike gužve studenata. Tako da sve zavisi od situacije. Imamo i situacije gdje imamo ljude koji imaju simptome tipične na COVID, a desi se da je brzi antigenski test negativan iz nekog razloga i onda uvijek izabrani doktor, ukoliko to procijeni, piše uput i za PCR testiranjem, jer nam je on negdje zlatni standard za dijagnostiku COVID infekcije. Koliko se sada čeka na rezultate PCR testiranja? Pa 24 do 48 sati. Znači, to je bilo do prošlo nedeljnih gužvi. To je uglavnom bilo ukoliko danas izvršimo uzorkovanje i materijal dostavimo Institutu za javno zdravlje. Sutra dan do večernjih sati dobijemo rezultate. A prošle sedmice, vjerojatno, iz svih gradova su bile povećani zahtjevi, tako da je onda kasnilo nam je i 48 sati. Tek nakon 48 sati smo dobijali rezultate. Ali uglavnom nema nekih većih zastoja, to je ono što je najbitnije. Nema većih zastoja. I eto, možda da prokomentarišete, opada procenat na nivou države onih koji su testirani, onih koji su pozitivni, što je možda negdje pozitivan znak da se približavamo možda nekom kraju. Pa to nam je odličan pokazatelj, upravo taj procenat pozitivnih u odnosu na ukupan broj uzorkovanih, odnosno testiranih ljudi. Vidjet ćemo sigurno da mjere čine svoje, poštovanje mjera čini svoje, ali ipak tu nam je jedini izlaz iz ove situacije sasvim sigurno mjera koja je specifična, a to je vakcinacija, znači preventivna mjera koja je upravo najspecifičnija. Znači, sve ove mjere koje smo do sad propagirali, to su opšte mjere, a jedina je vakcinacija specifična preventivna mjera. Kakva je epidemiološka slika sadašnjih pacijenata u odnosu na, recimo, period s početka epidemije? Da li je klinička slika nešto slabija? Da li je virus mutirao, oslabio? Pa mislim da oslabio nije. Znači, sve je individualno. Znači, definitivno kod mlađih djece i omladine to lakše prolazi. A što se tiče srednjeg i starijeg životnog doba, sve je individualno. Znači, neko prođe samo sa gubitkom čula, a neko ne, naravno, nego sa mnogo težom kliničkom slikom i upalom pluća. Tako da sve je individualno, ali sve se to mora pratiti. Virus je vrlo, vrlo i bolest je vrlo nepredvidljiva. Tako da borimo se evo skoro godinu dana, će još malo, sa jednim vrlo nezgodnim protivnikom. Stvarno u svakom smislu. Zato što je virus koji je potpuno nepredvidljiv, koji, što kažu, djeluje na odloženo, tako da jako je nepredvidljiv. Potpuno drugačije od svega onoga sa čim ste imali praksu do sada i nadamo se da će i ova era brzo završiti i vrijeme ovog virusa, iskreno se
nadamo. Recite mi, evo, otpočela je školska godina, prva sedmica je online, djeca bi trebala u što većem broju da se vrate sljedeće sedmice u školske klupe, svi se tome raduju, kako epidemiolozi gledaju na to što će djeca da se vrate u većem broju u zajednicu i da li očekujete možda porast broja oboljelih? Pa eto, svi se radujemo povratku djece u školu i stvarno treba da se vrate u što većem broju svaki dan da idu u školu. Prosto to je njihov posao, to je njihova obaveza. Ovo već suviše dugo traje, tako da se potpuno i odvikavaju, a online škola sasvim sigurno ne može da zamijeni ovaj školu uživo i njihov odlazak i druženje i živa riječ je nezamjenjiva. Ovaj taj neposredni kontakt u svemu, ne samo za primjer škole, nego uopšte u svemu. Tako da ovaj u principu radujem se ovaj ponovnom povratku đaka u škole, ali naravno da se mi epidemiolozi toga očekujemo, plašimo, ali očekujemo porast broja oboljelih, ne samo od COVID-a, nego i od mogućeg sada sezonskog gripa. Unazad par godina uvijek imamo nakon tog zimskog raspusta, nakon povratka djece u školu porast broja oboljelih od sezonskog gripa. To smo imali i prošle godine, ako se sjećate, u februaru su nam škole bile maltene desetkovane od sezonskog gripa, jedna po jedna škola. Jer se đaci vrate u školu, intenzivni su ti kontakti između njih. I uvijek imamo ti porast respiratornih zaraznih bolesti. Međutim, eto, nadamo se ove godine da će to biti manje zbog preventivnih mjera koje sprovodimo za COVID i koje se sprovode u školi protiv COVID-a. Znači, nošenje maske i distance, sve su to mjere koje se sprovode i za zaštitu od sezonskog gripa, štite i od gripa. Tako da vidjet ćemo, pratit ćemo pomno situaciju. Ali u svakom slučaju očekuje se porast respiratornih zaraznih bolesti, ovako da uopšteno kažem. Ja se nadam da će sve to proći onako najbolje po sve nas i po našu djecu i po sve one koji ih očekuju kod kuća i naravno za sve vas koji radite sa svima nama. Da li ste imali možda do sada slučajeva da je pacijent dva puta obolio od korone? Ja nisam do sad imala takav slučaj. Znači, imam bazu podataka i svakog pacijenta koji je novo pozitivni iskontaktiramo ja ili moje saradnice. Znači, do sad nismo imali takav slučaj da je neko obolio dva puta, ali to može da se desi. Ali treba da prođe ipak neki interval nakon prvog obolijevanja, pa vidjet ćemo u budućnosti šta nas čeka i koliki nam je taj imunitet stvarno, jer sve je to nešto još što se ne može sa sigurnošću reći. Kada već govorimo o imunitetu, antitijelima i slično, vi ste to i malo čas spomenuli, vakcinacija je nešto što je izvjesno i što nas očekuje. Najavili su da prve doze stižu krajem ovog mjeseca ili sljedećeg mjeseca. Kako će biti to organizovano? Da li već, čuli smo i da postoji strategija, je li tako, Ministarstvo zdravlja je napravilo strategiju koje to kategorije će moći da budu prve vakcinisane i slično. A ono što nas zanima također je da li se već priprema prostor u domu zdravlja gdje će da se drže te vakcine, da se adekvatno održavaju, posebni uslovi su potrebni i slično. Krajem decembra bila je komisija iz Instituta za javno zdravlje, obišla je Dom zdravlja Herceg Novi da vidi sa kakvim uslovima i kapacitetima raspolažemo. Znači, to su uslovi koji postojeći, znači koji godinama, znači u kojima radimo. Što se tiče rashladnih uređaja, isto tako. Znači, postoje frižideri koji su isključivo namijenjeni za vakcine i ti isti frižideri će da služe i za vakcine koje dobijemo za vakcine protiv COVID-a. Ovi posebni uslovi čuvanja na jako niskim temperaturama vakcina koje budu stigli, to su uslovi koji su potrebni da postoje na centralnom nivou, a na nivou doma zdravlja ćemo ih dobijati u razmrznutom stanju i vakcina se onda upotrebljava sa temperature od +2 do +8. Tako da mi u domu zdravlja ne moramo da imamo te
zahtjeve rashladnih uređaja na jako niskim temperaturama, jer ćemo ih mi dobijati kao i sve druge vakcine koje dobijamo. Tako da imamo kapacitete, još uvijek nismo, proći ćemo obuku za vakcinaciju protiv COVID-a, ali vjerovatno se čeka da se vidi od kog proizvođača će vakcina da stigne u Crnu Goru i u odnosu na to ćemo imati obuku, jer nisu zahtjevi isti i način primjene i od svakog proizvođača. Znači svaki proizvođač ima svoje uputstvo i proceduru i čuvanja i primjene vakcina. Dakle, zavisit će od toga kakvi zahtjevi budu onog proizvođača u čiju vakcinu budemo dobili u Crnogoru. U toku je i vakcinacija protiv sezonskog gripa. Ono što smo dobili kao informaciju prije neki dan je da su dopremljene dodatne količine. Možete li nam reći kako je interesovanje naših građana da se vakcinišu protiv sezonskog gripa? Ovako jeste, dobili smo dodatne količine vakcine protiv sezonskog gripa. Interesovanje, čini mi se, evo još nema nedjelja dana da smo ih dobili, prošli četvrtak smo ih dobili, od petka je prošlo, počela vakcinacija. Nije kao što je bilo u krajem oktobra, nije interesovanje kao što je bilo krajem oktobra i početkom novembra, kada smo maltene svih 1600 doza vakcine potrošili u roku od 2 sedmice. To nam se nije prethodnih godina baš tako dešavalo. Sad smo dobili dodatne količine. Ja bih i ovim putem apelovala da ljudi dođu ko se nije vakcinisao protiv sezonskog gripa, da se pacijenti i građani vakcinišu, jer je izuzetno važno u ovoj situaciji kada nam je virus, koronavirus u cirkulaciji, u intenzivnoj cirkulaciji, da se vakcinišemo protiv sezonskog gripa, jer time se štitimo. Nije kasno, ako građani misle da je kasno, nije kasno. Još uvijek, koliko raspolažem informacijama, nije dokazan virus gripa u cirkulaciji, a i da jeste, to nije kontraindikovano da se ljudi ne vakcinišu protiv gripa. Znači, trebaju da se vakcinišu i svake godine apelujemo i u toku epidemije sezonskog gripa uvijek apelujemo da se ljudi vakcinišu protiv sezonskog gripa. Znači, nikad nije kasno za vakcinu protiv gripa. Tako da treba da se jave svom izabranom doktoru, da zakažu vakcinaciju i naravno ukoliko su potpuno zdravi, znači da nemaju neke tegobe, treba da se vakcinišu. To nam je izuzetno važno i s epidemiološke tačke gledišta potrebno i značajno. Olakšava situaciju svakako. Jest. Da može da se Jest. Ustanovi o čemu je zaista riječ kada već dođe do nekih simptoma. U slučaju da je neko primio sezonsku vakcinu protiv sezonskog gripa, a želi da se vakciniše protiv COVID-a, ima li određeni period koliko treba da prođe vremena između te dvije vakcine? Pa u principu ima. Uvijek nam je pravilo kad dajemo vakcine da se vakcine ne daju istovremeno, nego da se napravi neki razmak od 7 do 10 dana. S obzirom da nismo još dobili vakcinu protiv COVID-a, građani mogu sada koristiti priliku da se vakcinišu protiv sezonskog gripa i kad u narednom periodu dođe vakcina protiv COVID-a, da se vakcinišu i protiv COVID-a. Vi ste već jednom govorili, a ne bi bilo loše da još jednom ponovimo. Dakle, i ukoliko se građanin vakciniše protiv sezonskog gripa, a pritom nije ispoljio simptome da ima COVID, ne bi trebalo ništa značajno da se desi. Jeste, tako je, to može da se desi, znači da bude osoba u inkubaciji i da primi vakcinu, da bude potpuno zdravo u momentu pregleda i primanja vakcine protiv sezonskog gripa, a da u neki od narednih dana dobije COVID infekciju. Znači, ne bi trebalo ništa ni da pogorša ni oboljenje, niti da da se nešto što kažete desi. Znači, može da se desi, znači da osoba se vakciniše u inkubaciji
protiv jedne bolesti se vakciniše, a od druge bolesti da je ovaj u inkubaciji. Najbitnije od svega je da ne može biti nekih veoma teških nuspojava, to je ono što je najvažnije. Da se vratimo samo sekund na PCR testiranje. Najavljeno je da će biti otvorena laboratorija za PCR dijagnostiku u Kotorskom domu zdravlja. Hoće li nam to olakšati posao svima? Hoće, naravno. Svima će olakšati jer jer evo skoro godinu dana vozilo Doma zdravlja Herceg Novi skoro svakodnevno transportuje materijal u Institut za javno zdravlje. Svakako, ako ništa, tu nam je bliže, a moguće da će nam i rezultati možda čak i stizati isti dan. Eto, ne znam od načina rada i organizacije sada te laboratorije, ali uglavnom u svakom slučaju će nam olakšati posao. Posebno ako znamo da smo turistički grad i da eto, vrlo brzo će, nadamo se, sezona početi, tako da ćemo se imati priliku i za povećanim brojem gostiju i turista, to će biti dodatni posao. Svakako, naravno, eto, nadamo se da će nam ova godina biti bolja i u tom smislu. Tako da u svakom slučaju mnogo nam je bolje. Ta laboratorija je predviđena da radi PCR testiranja za Boku i za Primorje, tako da u svakom slučaju radujemo se. To je donacija koja je izuzetno, oprema koja je izuzetno skupa, tako da stvarno svaka čast. Doktorka, i evo za kraj razgovora, pošto znamo da vas posao čeka i da ste jutros izdvojili vrijeme da budete sa našim gledaocima i slušaocima, molim vas da im uputite još jednu poruku. Pa evo, upravo smo pričali o vakcinaciji protiv sezonskog gripa. Znači, savjet bi bio da sve osobe, znači ne moraju da to budu osobe starije od 65 godina. Mogu ljudi koji su sredovečnih godina da se vakcinišu protiv sezonskog gripa, da se zdravstveni radnici vakcinišu protiv sezonskog gripa. Djeca, ukoliko roditelj smatra da iz nekog razloga treba, da je možda osjetljivije da se vakcinišu protiv sezonskog gripa i naravno da se poštuju sve ove mjere o kojima pričamo već skoro godinu dana, jer sasvim sigurno su djelotvorne i dobra zaštita, ali ne sigurno kao što je vakcinacija. Dakle, čekamo vakcinu, vidjet ćemo još sve, bit ćemo i mi i dalje naravno u kontaktu sa vama i prenositi našim gledalcima i slušalcima sve ono što je novost i što se tiče vakcine i svega onoga što nam slijedi, a nadamo se da slijede bolja vremena. To je pa nadamo se, moramo tako da razmišljamo pozitivno, pa će se i dešavati pozitivno. Doktorka, hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu, na svim informacijama koje ste podijelili i sa nama. Mi ćemo, dragi gledalci, da nastavimo uz sportske aktuelnosti. Na Solilima je juče obavljena prozivka i održan je prvi trening fudbalskog kluba Igalo. Da vidimo šta se tamo dešavalo. Stručni štab fudbalskog kluba Igalo obavio je prozivku igrača na koje računa za proljećni dio sezone. Uprava kluba, nakon odličnog jesenjeg izdanja, kada su prvotimci Igala sa Solila iz 19 susreta sakupili 32 boda, očekuje nastavak dobrih igara i gornji dio tabela. Jasno smo svi došli do jednog stava da fudbalski klub Igalo treba da se nametne u ovom drugom dijelu i da izbori baraž za popunu prve crnogorske lige. Ja kao predsjednik upravnog odbora sa financijerima kluba garantujem da će fudbalski klub, koji je do sad funkcionisati što se tog financijskog dijela tiče, bez nekih velikih problema. Mislim da smo u prošlu godinu završili solidno, s obzirom da je iza nas taj pandemija koronavirusa, da su jako ti privatnici pogođeni koji su nam jako pomagali u tim nekim trenucima teškim za naš klub, ali eto, opština Herceg Novi i ljudi iz opštine su jasno stava da fudbalski klub Igalo treba da ide naprijed i mislim da imamo dobru ekipu i da možemo da se nametnemo u drugom dijelu i da izverujemo baraž za popunu prve Telekom Crnogorske lige. Neki cilj koji smo imali da napravimo jednu stabilnost i da napravimo jedan solidan kontinuitet, mi smo to uradili. Imamo jednu situaciju da smo na četvrtoj poziciji, da smo blizu tog baraža i negde u nekim razgovorima, normalno što je sportski, negde sasvim logično, imamo neku ambiciju da napravimo taj jedan korak više i da probamo da napravimo iskorak na tabeli, samim tim da probamo da napravimo jednu stvar koju Igalo do sad nije pravilo, a to je da eventualno igramo viši rang takmičenja. Trener ekipe Marko Vidović smatra da je ekipa na vrijeme počela pripreme za proljećni dio šampionata, zadovoljan igračkim kadrom kojim raspolaže, ali očekuje još pojačanje. Mi generalno i nismo imali neki glomazan igrački kadar,
sa nekim igračima smo se rastali, neki su izrazili želju da odu, sa nekima mi nismo bili zadovoljni. Za sad su neka 3-4 igrača napustila, 2 transfera smo dogovorili. Mali Aleksa Maraš je stigao iz Drezge, napadač, ima 19 godina. Dogovorili smo dolazak jednog veznog igrača iz Srbije, njegov zadnji klub je bio Željezničar iz Pančeva, Nikola Mitrović, vezni igrač koji ima 23 godine. Planirano je da ekipa Igela odigra nekoliko pripremnih utakmica pred početak sezone. Planirali smo da odigramo 7 kontrolnih utakmica. Ono što vam za sad mogu reći što se tog dela tiče, da ćemo početi 30. ovog mjeseca, znači za 2 nedelje, sa omladincima Iskra odigrati jednu prvu prijateljsku utakmicu, a da ćemo završiti sa generalnom probom sa Arsenalom i Stifta 7 dana pred početak sezone. Pripreme će trajati do 7. marta, kada startuje prvenstvo druge crnogorske fudbalske lige. A u prvom kolu proljećnog dijela šampionata, Igalo na svom terenu igra protiv Ibra iz Rožaja. Na bazenu Instituta Igalo 5 puta nedjeljno treniraju vaterpolisti Mladosti iz Bijele. Mladi vaterpolisti treniraju i pripremaju se za obaveze koje će uslijediti nakon popuštanja mjera izazvanih koronavirusom. Svi se nadaju da će uskoro početi takmičenje u mlađim selekcijama, a uprava kluba je obezbijedila dobre uslove za rad. Zahvaljujući toj podršci opštine Herceg Novi koja nam obezbijedila besplatan prevoz za svu djecu iz Kamenara, Bijele, Baošića, Đenovića do Zelenike, mi imamo trenutno u našem pogonu 50 djece i vide se veliki napori uprave kluba na čelu sa predsjednikom Skupštine opštine Herceg Novi, gospodinom Nikolom Samardžićem, i ta dobra komunikacija s opštinom nam je upravo omogućila i ove termine na bazenu i besplatan prevoz, tako da trenutno imamo, što je za ponos i grada i Bijele, 50 djece u našem pogonu koji 4 puta sedmično treniraju na ovom bazenu Instituta Igala. Čuković se nada da će nakon popuštanja mjera vaterpolisti Mladosti iz Bijele postati osvježenje šampionata i da će kroz takmičenja pokazati šta su sve naučili u pripremnom periodu. I na kraju novskog jutra, dragi gledaoci, dragi slušaoci, ostaje još da vas pozovemo da sve vijesti i novosti pratite na našem portalu rthn.co.me. Slušajte Radio Herceg Novi, gledajte nas ili zapratite na YouTube-u. Hvala vam na pažnji i prijatan dan.